Povodom Dana Evrope u sali Skupštine grada održana je prezentacija o temi BiH na putu pridruživanja Evropskoj uniji koji su prisustovali učenici Dobojskih srednjih škola. Cilj je bio upoznati ih i dokle je BiH stigla na putu ka pridruživanju Evropskoj uniji. Kao i prethodnih godina, Odjeljenje za evropske integracije grada Doboja je organizovala jednu prezentaciju povodom ovog Dana Evrope. Današnja tema je znači Bosna i Hercegovina na putu pridruživanja ka Evropskoj uniji. Ono što je danas bitno napomenuti da smo pozvali naše najmlađe, buduće možda i europske parlamentarce, srednjoškolce dobojske kojima će biti prezentovana same kako aktivnosti Europske unije, tako i proces koji Bosna i Hercegovina treba da prođe u tom putu ka pridruživanju Europskoj uniji. Trudimo se da svake godine Dan Evrope proslavimo u vezi sa sloganom sa kojim ga proslavlja i ostatak Evrope. Obzirom da se bliže izbori za Evropski parlament već krajem ovog mjeseca, ove godine smo ugostili kolege iz Direkcije za evropske integracije Bosne i Hercegovine, koji će nam održati jednu prezentaciju na temu Bosna i Hercegovina na putu za EU. Iz Direkcije za evropske integracije Savjeta ministara BiH smatraju da mladi nemaju dovoljno znanja o tome koji su to koraci do sada prevaziđeni na putu ka Evropskoj uniji, koji je trenutni status i koji su to naredni koraci države na putu ka EU. Bosna i Hercegovina je početkom marta predala odgovore na pitanja iz upitnika. To su bili dodatni odgovori. I trenutno očekujemo mišljenje Evropske komisije o statusu našem za članstvo u Evropskoj uniji. Evropska komisija može da da pozitivno mišljenje, može da da neko uslovno mišljenje, ali isto tako ono može biti negativno. Realno mi očekujemo da će to biti mišljenje pozitivno i da ćemo u narednom periodu dobiti status kandidata i što je moguće ranije otpočeti pregovore sa Evropskom unijom o pridruživanju Evropskoj uniji. Nažalost, Bosna i Hercegovina je u nekoj najlošijoj situaciji u odnosu na ostale države regiona, ali mi se nadamo iskreno da ćemo pristići ostale države i nadamo se da ćemo samo našim upornim radom uspjeti da sustignemo i Srbiju, i Crnu Goru, i Makedoniju, i Albaniju i da krenemo tim prvim krupnim koracima, a to su pregovori o pridruživanju sa Evropskom unijom. Doboj obilježava 9. maj Dan Evrope od 2007. godine i manifestacije povodom tog dana postale su tradicija u ovom gradu.